Jedan od najznačajnijih događaja u zemlji i regionu svakako su Međunarodni sajmovi Lorist, 46. Međunarodni sajam lova, ribolova i sporta, 20. Međunarodni sajam hortikulture, 3. Međunarodni sajam šumarstva, 22. Međunarodni sajam Ekosvet i 4. Međunarodni sajam konjarstva i sersana u Novom Sadu od 2. do 6. oktobra. Na sajmu se predstavila i turistička organizacija naše opštine. Po rečima Vesna Bogdanović, interesovanje posetilaca na našem štandu bilo je dobro. Malo bolje za nijansu od sajma prošle godine. Mi smo ovdje prisutni iz nekoliko razloga, prosto da bi pomenuli i da bi predstavili neke manifestacije koje su se dogodile u toku ove godine i koje će se dogoditi u narednom periodu 2014. godine. Ono što nas očekuje u narednom periodu, to je privredni sajam koji će se dogoditi u našoj opštini na bazenima između Nove i Stare Pazove od 10. do 11. oktobra. Također želim sam da pomenem manifestaciju koja je vrlo značajna za naše mesto, za našu opštinu, to je Šunka Fest, to je prezentacija šunke, proizvoda koji praktično i predstavlja našu regiju, našu opštinu. To je Šunka Fest koji će biti u junu od 13. do 15. juna, tako? Od 13. do 15. juna. Zatim regata koja je također bila ove godine i planira se kao i prethodna manifestacija u narednih godina da se održi, to je regata koja je također išla u julu mesecu. Četvrti Šunka Fest 2014. bit će održan na bazenima sportsko-rekreativnog centra između Stare i Nove Pazove, rekao je Miroslav Božin. Šunka Fest broj 4 koji se održava od 13. do 15. juna 2014. godine na novim bazenima u Novoj Pazovi smo počeli ovdje na sajmu turizma u Novom Sadu, gdje smo prvi put saopštili datum i gdje smo pokušali da dovedemo dosadašnje učesnike i animiramo neke potencijalne nove. Očekujemo da će Šunka Fest naredne godine biti mnogo bolji, mnogo bolje organizovani, da će biti mnogo više učesnika, da će biti mnogo više šunki nego što smo to imali u junu mesecu ove godine. Sljedeća sajamska manifestacija biće 13. sajam motornih vozila i opreme i trajeće od 16. do 20. oktobra.